Danas je u Crnoj Gori nekako najpoželjnije imati stabilan posao, siguran posao, da svakog prvog imate platu i da radite taj jedan isti posao do vijeka. To je iluzija po meni. Nema sigurnog posla kad vi nemate odgovarajuće vještine i kad firma u kojoj radite nije firma ili pravni subjekt, u ovom slučaju možda i država, jer većina pretpostavljam da cilja na javnu upravu. Ako oni ne posluju sami po sebi dobro, u smislu ako ne posluje taj neki privredni ekosistem dobro, vi ne možete očekivati tu da imate dobre uslove, koliko god da je siguran posao. Neko ko hoće da uči i ko zna engleski, naravno, može da sjedne, da preskoči univerzitetski dio, ako ima disciplinu, to je jedan bitan parametar, ako ima disciplinu sam, da može da prati to, znači bukvalno može da nađe najbolja predavanja, najbolje vježbe, najbolje materijale za učenje od vodećih svjetskih profesora u bilo kojoj oblasti i sa relativno, ili besplatno, ili sa relativno malom cijenom od 10 eura po predmetu, da dobije svo to znanje koje je neophodno. Ako je poslodavac u Americi ili u Zapadnoj Evropi, vi ste u Crnoj Gori, imate te vještine koje su neophodne, nije problem da vas zaposle, jer prevashodno bit ćete dosta povoljni u odnosu na one potencijalne zaposlene koje bi oni mogli da angažuju u tim zemljama tamo.